U susretu sa članovima projektnog tima, predsjednik opštine Savo Dobranić ocenio je da su benefiti realizovanih projekata za našu lokalnu zajednicu veoma značajni. Tokom 2012. godine konkurisano je sa ukupno 52 projekta, od toga 6 projekata stranih izvora finansiranja, 20 projekata prema Republici i 26 projekata prema autonomnoj pokrajini Vojvodini. Najznačajnija sredstva povučena su iz pokrajine, zatim iz Republike, a potom iz Evropske unije. Ukupna sredstva koja je Kancelarija za projekte ostvarila u toku 2012. godine za opštinu Kikinda jesu 23.660.000 dinara iz republičkih izvora finansiranja, zatim 29 miliona iz stranih izvora finansiranja, od kojih će veći deo sredstava biti realizovan u toku 2013. godine, i 37.900.000 dinara iz pokrajinskih fondova, sa kojima je saradnja kao i prethodnih godina bila izuzetno uspešna i obostrano zadovoljavajuća. Kad sve to saberemo, ukupno u toku 2012. godine ostvareno je ukupno 90.651.000 dinara, što predstavlja ukupno 3,98% od prihoda budžeta za 2012. godinu. Potrebno je naglasiti da je ostvarenost akcionog plana koji prati lokalnu strategiju razvoja opštine od 2010. godine negde oko 65%, što predstavlja veliki uspeh projektnog tima i njihovih saradnika. Ja kao predsjednik opštine očekujem i u narednoj godini, odnosno u ovoj već sada tekućoj godini, još bolje rezultate projektnog tima. Opština Kikinda je u prethodnoj godini ostvarila par vrlo značajnih projekata, od kojih je jedan posebno interesantan, pošto je prvi u Srbiji tog tipa. Imamo spremnu gotovu dokumentaciju za optičku mrežu koja je neophodan preduslov za apliciranje prema stranim fondovima. Zatim smo imali u prethodnoj godini više projekata prema Evropskoj uniji, od koga je već jedan počeo realizaciju krajem prošle godine. Sada 24. januara idemo u prvu posetu zvanično Rešici, gde se radi na promociji razvoja turizma. Vrednost projekta je oko 160.000 eura. U odnosu na akcioni plan koga smo se pridržavali prethodne godine, i ove godine ćemo nastaviti i truditi se da ispunjenost ne bude samo 65%, koja je inače fantastična u odnosu na analizu sa drugim opštinama, čak ne sa opštinama, u analizi sa drugim gradovima, tako da ćemo se truditi da ispunimo i ovogodišnji akcioni plan sa većim procentom.